trofeo Radoslav Stefanovića u 156-ici. Prošlog vikenda, 3. i 4. septembra, održan je 17. po redu Osijek Street Race Show, trke ubrzanja na 402 metra. Vozile su se dve discipline, Pro Drag za regionalni i nacionalni šampionat i Street Race na sekunde. Učestvovalo je preko 100 takmičarskih vozila, a sve to posmatralo preko 3000 gledalaca. Popravljen je regionalni street race rekord od strane Dario Konopeka i sada iznosi 8,9 sekundi na 402 metra. Osječki street race i sada nije razočarao. Prikazao nam je novine, 3 dragstera, jedan go-kart brži od Ferrarija i mnogo novih takmičara. Gospodar klase 13, Jerko Ljukić, je probio u polufinalu, ali je zato u Pro Drag uzeo prvo mesto među dizelašima. I mislim da sad više nema šanse da Laguna ovo stigne, Jerko Ljukić je automatski u finalu. I da sad vidimo Benki protiv Audija, Fajka za sada, Ljukić je već na startu, Omić je daleko ispreda. U klasi 12, u odsustvu Nebojše Blagojevića, Peđa Urošević je pokazao koliko je dobar, izbavcivši pobednika iz Beograda Almiran Gredića u finalu sa vremenom 12:04. Evo ga, dame i gospodo, finale klase 12, najbrži BMW u Hrvatskoj i jedan od najbržih Audija, nije najbrži, ali jedan od. U klasi 11, Nenad Žalac se borio kao lav i zasluženo prvo mesto. Samo da nije problem. Nenad Žalac, dali gospoda, pobjeda klase 11. Tome ljudi, Pičo protiv Dragstera, samo ovdje na Osječkom Street Race Show. Uživajte. U klasi 10, samo Dragster je mogao pobediti Piću Damira Ožegovića. U najbržoj klasi Dario Konopek rutinski je uzeo titulu najbržeg i popravio sopstveni street race rekord.